Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da Valentin Incko nastavlja da vrši zločine prema srpskom narodu i još jednom je pokazao da je osvedočeni srbomrzac. Dodik je istakao da je odlukom o zabrani negiranja genocida Incko zakucao poslednji ekser u mrtvački sanduk u Bosni i Hercegovini koja posle ovoga ne može više da funkcioniše. Incko nema pravo da donosi ovakve odluke i ona je pravno neutemeljena. Ovo će doneti mnogo zla u Bosni i Hercegovini, naglasio je Dodik i poručio da se u Srebrenici nije desio genocid nego teški zločin. On je najavio da će sledeće sedmice biti održana sednica Parlamenta Srpske i Republika Srpska će dati institucionalni odgovor na ovakvu, kako je rekao, sramnu odluku spodobe kao što je Incko prenosi Srna. Pozivam sve političke partije u Srpskoj da delujemo jedinstveno jer je ovo pitanje Republike Srpske i srpskog naroda, konstatovao je Dodik.